Back to school, back to fun. Opremi se za novu školsku godinu i osvoji 6 nagrada. Od 16. avgusta do 16. septembra kupi za 10.000 dinara ili više i osvoji 2 karte za bioskop Cineplex i IMAX i po 2 ulaznice za najveći zabavni park u regionu. Cosmo Jump i Cosmo Kids. Saznaj više na galeriji aplikaciji i web sajtu. Galerija, jedno mesto za sve. Galerija.